Ukrajina žurno šalje pojačanja u svoj severoistočni region Harkov kako bi odbila pokušaj Rusije da probije lokalnu odbranu, saopštile su ukrajinske vlasti. Ovo predstavlja taktičku promenu Moskve koju ukrajinski zvaničnici očekuju u nedeljama dok se rat proteže na treću godinu. Intenzivirano je noćno granatiranje Volčanska u oblasti Harkova na manje od 5 km od ruske granice, rekao je regionalni guverner Oleh Sinegubov. Baraž je podstakao vlasti da počnu evakuaciju oko 3000 ljudi. Tada je oko zore ruska pešadija pokušala da prodre u ukrajinsku odbranu kod Volčanska, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ukrajine i dodalo da je rasporedilo rezervne jedinice da odbiju taj napad. Ruski vojni blogeri su rekli da bi napad mogao označiti početak ruskog pokušaja da napravi tampon zonu koju je predsjednik Vladimir Putin obećao da će stvoriti ranije ove godine kako bi zaustavio česte ukrajinske napade na Belgorod i druge ruske pogranične regione. Ukrajina je ranije saopštila da je svesna da Rusija okuplja hiljade vojnika duž severoistočne granice u blizini Harkovske i Sumske oblasti. Dok su snage Kremlja pokrenule najnoviju kopnenu ofanzivu na istoku Ukrajine, ukrajinski obaveštajni zvaničnici su rekli da očekuju da će snage Kremlja napasti i na severoistoku. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski rekao da je vojska njegove zemlje predvidjela napad i pripremila svoj odgovor. Sada se vodi žestoka bitka u ovom pravcu, rekao je Zelenski, a prenijela je ukrajinska javna televizija Sasplain. Iako Rusija verovatno ne može da zauzme Harkov, drugi po veličini grad u Ukrajini, to bi moglo da primora Ukrajinu da pošalje više trupa u region, ostavljajući druge oblasti podložnijim napadima. Također, prisiljavanje ukrajinskih vlasti da evakuišu civile će verovatno izazvati poremeće i preusmeriti resurse. Ceo grad je sada pod masovnim granatiranjem, nije bezbedno ostati ovdje, rekao je šef administracije Volčanska Tamaz Hambarešvili za ukrajinski hromadski radio.